centru ove sezone će biti pojedinac i okolina i birali smo teme, drame koje se bave ovom problematikom. U centru ove sezone će biti četiri naše premijere. Prva je Eda Šana od Deže Kostolanija, reditelj je Jozef Cajlik, a premijera je 22. oktobra. Druga naša premijera je od Hansa Afredsona i Tag Danielsona, Picassove avanture, reditelj je Edvin Liverić, jedan reditelj iz Hrvatske, koji je inače i koreograf i pre svega glumac. Premijera je 11. decembra. Naša treća premijera je jedna praizvedba na mađarskom jeziku od Tennessee Williamsa, jedan komad koji je jako retko igran na ovim prostorijama. Naslov je Camino Real, a premijera je 11. marta. Reditelj je Laszlo Kessig. Upo Laszlo će prevoditi za nas ovaj komad. A četvrta naša premijera, koja će biti zadnja u sezoni, je od Friedricha Schillera Razbojnici. Tere Janoš, koji je jedan jako slavni pisac u Mađarskoj, on će lično za ovaj ansambl prepisati Schillerov komad. Reditelj je Ildiko Gašpar, premijera je 15. maja. U ovoj sezoni imat ćemo dva jubileja. Jedan slijedi baš sad u oktobru, to je postojanje ovog mađarskog ansambla, 70. jubilej ovog ansambla, a drugi će biti tek u junu, slavimo 200 godina mađarskog glumišta na ovim prostorijama. I ono što još je važno, da u oktobru ćemo imati nedelju dana kad ćemo slaviti ovaj jubilej, i u okviru toga će biti održano dani mađarskog glumišta. Trudili smo se da to bude repertoar koji je raznovrstan. Imat ćemo i drame i komedije.